Na radničkom ulazu u Željezaru i dalje vise katanci nakon što je juče ovjeren ugovor o kupoprodaji fabrike i donešena odluka o osnivanju ćerke firme EPCG Željezara Nikšić. Radnici vjeruju ne zadugo. Tražimo da se ovi katanci ovdje napokon maknu i da napokon radnici počnu da ulaze u ovu fabriku na ova vrata, a ne kao što je bilo prethodnih 10 godina kroz upravnu zgradu. Je malo laknulo, ali nije još do kraja dok ne završimo ovo što smo započeli. Elektroprivreda će kao novi vlasnik početkom sljedeće sedmice na račun Toš Čelika uplatiti prvu ratu od 15 miliona, dok će preostalih 5 izmiriti do sredine februara, čime se stiče uslov za raspolaganje imovinom. Iz nacionalne energetske kompanije su se pohvalili da su napravili odličan posao. Činjenica da je imovina koja prema preliminarnim procjenama vrijedi preko 65 miliona eura kupljena za 20 miliona. Spremni su tvrde i za naredni korak, pošto je gotovi usvojen biznis plan. Za direktora nove firme izabran je Đorđe Manojlović, dosadašnji sekretar za uređenje prostora opštine Nikšić. Šta vas lično preporučuje? Jednom Željezarac, uvijek Željezarac. Proveo sam finih vremena i u Željezari. Imamo dosta iskustva, imamo dobru ekipu, ja se nadam da će biti sve ok. Kada ove table zamijene nove, Manojlović kaže da će se bazirati na čak 4 djelatnosti. Posao bi mogao da počne i prije proljeća. Izradu konstrukcija za potrebe solara, izradu podkonstrukcija također za solare, bazni pogon kovašnica, bit će metaloprerade u Radventu, tako da i plus solarna elektrana koja će biti postavljena na krovovima. Sa jednog od krovova, uprkos dobrim vijestima, radnici još ne silaze, tražeći da svih 229 bude zaposleno. Da li će nakon 8 mjeseci radnici konačno dočekati da sa krova fabrike prođu kroz ovu kapiju. Poslije 8 mjeseci, šta bismo mi uradili kada smo prihvatili da dio uđe, a dio da ostane na ulici? Sve ili ništa. Hoće li se zaposliti svih 229 radnika Željezara? Zapošljavanje u novoj firmi će, kao što je već ranije rečeno, biti izvođeno fazno u skladu sa biznis planom, u skladu sa aktom o organizaciji i sistematizaciji i nada sve saglasno zakonskoj regulativi. Damjanović kaže da je planirano zapošljavanje ukupno 304 radnika, a upitan da li je elektroprivreda mogla da donese odluku o kupovini Željezare bez prethodno donešene odluke vlade, odgovara da se radi o čistom poslu. Potpuno u skladu sa statutom kompanije i zakonom o privrednim društvima.